I Gradska opština Crveni krst od uvođenja vanrednog stanja formirala je svoj krizni štab koji čine 4 zaposlena lica iz opštine i jedan lekar. Za pomoć i podršku građani mogu da pozovu call centar ove opštine. Preko 6200 Nišlija sa područja ove opštine zatražilo je neku vrstu pomoći od uvođenja vanrednog stanja. Do sada smo imali od početka negde preko 6200 poziva. Uglavnom su to pozivi oko nekih saznanja, imali smo pozive najviše oko zdravstva, naši lekari su dosta davali te pozive. Imamo trenutno 27 volontera koji su aktivni i 35 volontera koji su u pasivi. Naši volonteri su do sad izvršili preko 700 i nešto pomoći, u početku je najviše to bilo, da li je kupovina lekova ili hrane našim sugrađanima, tako da što se tiče organizacije, na obostrano zadovoljstvo i nas u rukovodstvu i u štabu i naših sugrađana. Završena je akcija podele paketa penzionerima, kaže predsednik ove opštine Miroslav Milutinović i dodaje da ukoliko neki penzioneri nisu dobili paket, dobit će naknadno, samo je potrebno da se jave opštini. Ističe da je podeljeno i 1100 paketa za socijalno ugrožene porodice uz pomoć Crvenog krsta. Ovih zadnjih 10 dana i danas delimo pakete koje je grad izdvojio 100 miliona dinara iz svog budžeta i nabavio pakete za naše penzionere koji imaju onaj ček do 30.000 dinara, zadnji ček, i tu smo podelili negde oko 4.120 paketa i danas završamo sa jedno 80 paketa da podelimo, tako da kažem i ovde su naši sugrađani, svi su podeljeni i nadamo se da ako bude još ovih zahteva i spiskova, grad nam je obezbedio još pakete, tako da će svi naši sugrađani, penzioneri koji imaju do 30.000 dinara, svi će dobiti pakete. Milutinović je dodao da na prvoj sednici opštine nakon ukidanja vanrednog stanja bit će na dnevnom redu dve tačke. Prva tačka bit će usvajanje jednokratne pomoći ugroženim građanima od 7.000 do 15.000 dinara i finansijska pomoć samohranim majkama i porodicama sa troje i više dece u iznosu od 10.000 dinara.